Na 50. Evropskom prvenstvu za kadete, juniori i mlađe seniore, članovi karate kluba Omladinac, osvojili su 3 bronzane medalje. Pa su nam u goste stigli Jovana Damjanović i Emre Saliju, kao i Andrija Danilović. Dobar dan i dobro nam došli. Čestitke odmah na početku. Vjerujemo da su brojne stigle svih prethodnih dana s razlogom, naravno. Hoćemo mi ipak sa Jovanom da krenemo. Dakle, Evropsko prvenstvo, utiske prvo da čujemo. Kako je bilo i kakav je bio put do bronze? Pa put do bronze, da kažem, bio je naporan. U polufinalu sam bila zaustavljena od protivnice iz Španije, ali ipak sam se izborila za tu bronzu u nedjelju. Nekako atmosfera u sali je bila i uzbuđenje i nestrpljivost i to. Po čemu ćeš pamtiti to takmičenje, osim naravno po nagradi ali i bronzi? Šta je onako najjači utisak ostavilo? Pa navijanje i druženje i putovanje. Koja je bila najteža protivnica? Da li upravo... Pa nekako taj najteži meč mi je bio protiv te protivnice iz Španije. Malo su me oštetili, ali izborili smo se za bronzu. A kad se kaže oštetili, na što se misli? Pa kao nisu sudili neke poene koje su trebali biti suđeni i to je to. Dakle, i to se dešava, jel' tako? Je li bilo treme? Šta je bilo presudno upravo u toj borbi? Pa bilo je dosta treme, ali to se nekako probije posle prvog meča i onda samo guramo dalje. Emre, također bronza. Da, ja sam također bio zaustavljen u polufinalnoj borbi protiv predstavnika Turske koji je također dvostruki prvak Evrope. Imao sam izuzetno jaku konkurenciju. U listu sam imao, tačnije u žribu sam imao 2 prvaka Evrope. Ja kao prvak svijeta u tu kategoriju i iz manjih kategorija Grk koji je također prvak svijeta. U četvrtfinalu sam se susreo sa prvakom Evrope, koga sam savladao rezultatom 1-0. To mi je također bilo jedno od težih mečeva. Nakon toga sam radio polufinale sa predstavnikom Turske, kao što sam rekao. I tu sam ja također bio oštećen kao Jovana od strane sudija. Bio je rezultat 1-0. Nisu mi suđeni nekoliko poena nisu bili suđeni. Tako da ostaje žal za tim finalnim mečem i tom borbom za zlatnu medalju. Ali to ćemo na sljedećem prvenstvu da opravdamo. Je li bilo komunikacije sa sudijama? Kome ste se obraćali? Da li se nekome obraćate u tim trenucima ukoliko smatrate da ste zakinuti? Pa u tim trenucima možemo jedino posle meča da pišemo tužbe, ali to se ne radi zato što nije bilo, kako da kažem, nismo imali video snimak, tako treba nam je video snimak i onda nismo imali video snimak da bi pokazali to, tako da nismo mogli da se žalimo, ali nema veze. Koliko često se to dešava na takmičenjima? Pa dešava se često, da kažem, doduše ja i na prošlom Evropskom prvenstvu prošle godine sam isto u polufinalnom meču bio zakinut za taj prolaz u finalnu borbu, isto u polufinalu, rezultatom 1-0. Isto poeni koji mi nisu bili uračunati, tako da evo na 2 evropska prvenstva mi se dešava ista stvar, ali to mi daje samo više motiva i snage da guram dalje i treniram još jače. A čime se to objašnjava? Da li prosto sudije previde neke poene, neke poteze? Pa... Šta može biti sve faktor? Pa može biti možda da u trenutku nisu vidjeli ili im je koncentracija pala pa nisu bili fokusirani ili... Ima to dosta faktora sad. Ne mogu ja kao takmičar da utičem na to, na mene da dam sve od sebe pa... Jovana, kako si se osjećala u tim trenucima? Pa nekako razočarano, ali nekako sam bila i ponosna na sebe jer sam dala sve od sebe zapravo. I da ću se dokazati sljedeći put njima da ću da budem, da kažemo, na vrhu. Onda se ta vatra još više probudi, je li tako? I onda, u stvari, put ka drugim medaljama i osvajanjima bude još onako jače zacrtan, pretpostavljam. Andrija, da li si ti bio u sličnoj situaciji? Kakav je bio tvoj put do bronze? Pa, zaustavljen sam u četvrtfinalu.
Uvijek može bolje da se odradi, ali eto, zadovoljen sam ovim trećim mjestom. Kakvi su bili tvoji protivnici? Dosta teški. U četvrtfinalu sam izgubio od protivnika iz Portugala, prvak Evrope, dosta dobar takmičar, ali eto, sljedeći put će biti bolje. Evo, mi upravo sada gledamo, nisam sigurna čiji je snimak, ali evo malo prosto atmosfere da prenesemo i našim gledaocima. Eto, Jovana je potvrdila da je atmosfera bila sjajna i da je navijanje, je li tako, bilo dosta navijanja. Koliko to zna da bude vjetar u leđe i koliko vam laska kada čujete podršku publike? Pa dosta znači. Kad čuješ sa tribina da navijaju za tebe, da to je veliki adrenalin, ali i dobro to odradi baš. Odlično je. Kako je bila prošla godina? Evo, koja takmičenja pamtiš i na šta si, na koje uspjehe si najponosniji? Pa prošle godine nisam ništa ni imao uspjeha puno, ja sam bio povrijeđen. Pa dok sam se vraćao, dok šta, dok ovo, dok ono, nisam što ni takmičio se prošle godine kako treba. A na koje si inače uspjehe najponosniji? Šta bi? Na prošlu evropsku medalju. I čime se uvijek dičiš? Prva evropska medalja u kadetima. Aha, koja je to godina? 2020. Je li bilo teško je osvojiti? Jest. Baš je teško bilo osvojiti jer smo tek bili išli u kadete. Najmlađi smo bili. Dosta smo se borili, ali eto, uspjeli smo i tu da osvojimo. Uspjeli. A najteži protivnici koje pamtiš? I da li to ima možda neka određenja po državama? Odakle su karatisti onako baš, ajde da kažemo, pa najteži protivnik, teški? Najteži protivnik možda... Pa da kažem, ovaj Portugalac od koje sam izgubio sad na ovom evropskom. Možda on, leto. Da li imate praksu da te borbe naknadno analizirate, da proučavate? Da. Koliko vam to pomaže u daljem strategiji? Dosta pomaže. Gledamo gdje smo griješili, tako na trening vježbamo i sljedeće takmičenje je bolje. Pokupuje se trikovi, jel' tako? Jovana, tvoja prethodna godina ili prosto prethodni uspjesi koje bi pomenula? Ma eto, izdvojila sam neke, ali da vidim, vjerujem da ćeš ih pomenuti. Prošla godina je bila veoma uspješna za mene. Prvo sam osvojila sam u Poreč svjetsku ligu, bila sam prva. I pred kraj godine sam uzela svjetsku bronzu. I bila sam prva na rang listi. U kadetkinje minus 54 kategorije. Da, jel' pretpostavljam da broj poena je bio nešto mnogo veći, jel' tako, drugoplasirane. Jel' koliko je to značajno za karijeru? Mislim, jeste, naravno, za karijeru jednog karatiste, ali opet, s druge strane, je odgovornost da se ostane na tom nivou. Pa nekako, kako da kažem, kao da vam je meta na leđa. Svi žele da se dokažu da su bolji od vas zapravo. Onda je to jako teško jer se stalno treba mijenjati taktika i to koju radimo. A to očigledno uspješno radiš. Nadam se da ćeš i nastaviti tako, Emre. Uspjehe, neke možda da sumiramo, također odlične rezultate, ali tako? Da, prošla godina je bila izuzetno uspješna za mene, najuspješnija za sad. Za jednu godinu sam osvojio i evropsku i svjetsku medalju. Na evropskom prvenstvu u Pragu sam bio bronzani. Nakon toga na prvenstvu svijeta u Konji bio sam zlatni i tu sam dobio titulu prvaka svijeta, što izuzetno mi znači. I to mi je za sad najznačajnija medalja jer se sav trud i rad isplatio. I onda nakon toga, odmah nakon svjetskog prvenstva, ide drugo evropsko prvenstvo kao Kipru. I tu sam bio treći. Ostaje žal, kao što sam rekao, za finalnim mečem. Ali... Biće još takmičenja. Koji? Vrlo brzo, je li tako? Da, vrlo brzo. Imamo premijer lige koje su krajem aprila. Imamo premijer ligu u Španiju krajem aprila. Premijer ligu u Hrvatsku početkom juna. Nakon toga imamo brojna međunarodna takmičenja i turnira. Tako da imamo jaku godinu pred nama. Zgusnut kalendar takmičenja. Jovana, koje ti je najznačajnije, na kojem ćeš učestvovati i zbog kojeg ćeš najviše, kažemo, trenirati i pripremati se? Šta su ti ciljevi za ovu godinu?
Pa voljela bih da, pošto sam prešla novu kategoriju, da se dokažem tu i onda krajem godine imaće ova Premier Liga, vjerovatno ćemo ići u Veneciji, tu će biti u novoj kategoriji, starijoj, tu želim nekako najbolje da se dokažem. Je li težak taj prelazak iz jedne u drugu višu kategoriju? Pa mislim da jeste, onda svi su novi protivnici. Manje poznati, jel da? Andrija, tvoji planovi za ovu pa, godinu? Pa moje planove godine su... Kako izbjeći povrede? Senjorsko prvenstvo u Španiji. Aha. Evropsko. To mi je ove godine cilj osvojim. I to je to. Nadam se pa, da će tako da bude. Biće tu liga, dosta ih i to moram da osvojim. Pa mora se, šta da se radi. Tako ste navikli, tako ste i nas naučili, tako da, da to očekujemo. Želim vam puno sreće na svim takmičenjima, da se ponovo družimo i da sijaju medalje.